Uprko svojoj ekonomskoj slabosti, Rusija ostaje politički gigant, piše nemački novinar Gabor Steingart za Fokus. Po njegovom mišljenju, savremena Rusija nije najvažnija, već najkompleksnija sila 21. veka. To je seljačka zemlja koja pod Staljinom nasilno industrializowana. Zemlja oštećena Leninovom revolucijom, Hitlerovim svjetskim ratom i sovjetskom diktaturom, navodi Steingart. Istovremeno, zahvaljujući svojim moćnim saveznicima, Rusija ima političku moć koja daleko prevazilazi njenu ekonomsku suštinu, smatra on i ističe savezništvo Moskve i Pekinga. U Šangajskoj organizaciji za saradnju Kina i Rusija imaju političke, ekonomske i vojne odnose sa Iranom, Kazahstanom, Uzbekistanom, Kirgistanom, Tadžikistanom, Indijom i Pakistanom. Njihov cilj je da ograniče uticaj NATO-a, navodi se u tekstu. Zapad ne može da reši tešku situaciju ni politički ni vojno, a Putin mu ostaje neshvatljiv i ima kečeve u rukavu, zaključuje Steingart. Prenosi portal alo.rs.